Dok je Tesla na Božić umro u potpunom siromaštvu, vlasnik kompanije sa njegovim imenom na isti dan postaje najbogatiji čovjek sveta. Istog dana na srpski Božić Nikola Tesla je umro u siromaštvu, a Elon Musk postao najbogatiji čovjek na svetu, zahvaljujući kompaniji koja nosi Teslino ime. Najveći srpski naučnik, jedan od najznačajnijih umova koji su ikada živjeli, Nikola Tesla, umro je sam i zaboravljen na Božić 7. januara 1943. godine u hotelskoj sobi u kojoj je živeo u Njujorku. Malo ljudi zna da je imao i posljednju želju, kao i da danas postoji video snimak njegove sahrane. Nikola Tesla je umro siromašan i u dugovima. U zvaničnim spisima piše da je smrt nastupila 7. januara 1943. godine u 22:30. Imao je 87 godina i stotine patenata i pronalazaka koji su mu doneli slavu, ali ne i bogatstvo. Na isti taj dan, ali 78 godina kasnije, vlasnik kompanije koji nosi ime slavnog srpskog naučnika Elon Musk postaje najbogatiji čovjek sveta. Ono što čini poređenje Tesle i Ilona ironičnim je to da je srpski naučnik umro u potpunom siromaštvu, iako je bio jedan od najkoristijih ljudi koji su ikada živjeli, dok Musk danas uživa ulogu najbogatijeg stanara planete Zemlje kao vlasnik kompanije koja nosi Teslino ime. Teslinoj sahrani je prisustvovalo preko 2000 ljudi. U povorci koja se dva dana slivala ka pogrebnoj sali Madison Avenue bilo je državnika, javnih ličnosti, Nobelovaca, ali i stotine običnih malih ljudi koji su se divili geniju čiji su im pronalasci olakšali život. Nikola Tesla je umro. Umro je siromašan, ali je bio jedan od najkoristijih ljudi koji su ikada živjeli. Komemoraciju je prenosio Radio New York, a svi vodeći listovi su objavili tekstove o odlasku genija.